Kulturno-umetničko društvo Abrašević osnovano je 1926. godine, a od tada su radili na više mesta i organizovali mnogobrojne radionice u kojima se igralo, pevalo, recitovalo i glumilo. Istorija ovog folklornog ansambla broji mnogo članova i veliki broj koncerata. Za svoj 96. rođendan organizuju manifestaciju pod nazivom Dani Abraševića u Kraljevu, a prema rečima našeg sagovornika u okviru ovog programa bit će održana 4 koncerta. Ove godine smo planirali da organizujemo manifestaciju koja se zove Dani Abraševića. Imaćemo 4 koncerta. Već sutra, to je sreda, prvi koncert, u pitanju je koncert pevačkih grupa, muška i ženska pevačka grupa će po prvi put imati samostalni koncert u Kraljevu, to je program koji smo radili van Kraljeva, ali nismo do sada u Kraljevu, i program je u svečanoj sali Skupštine od 20:30, ulaz je besplatan. Koncerti će biti održani u sredu, četvrtak, petak i nedelju. Svaki koncert ima svoju formu, a ono što će publika imati priliku da vidi na koncertu horske muzike u četvrtak u 20 časova u Narodnom muzeju jeste malo drugačiji i kreativni muzički program. Četvrtak je predviđen za koncert horske muzike, koncert će biti u Narodnom muzeju Kraljevo sa početkom u 20 časova, također ulaz besplatan, to je neki drugačiji program od onoga što inače može da se očekuje od horske muzike, jer naša horska sekcija se uglavnom bavi preradom pop, evergreen pesama, tako da na repertoaru će biti Zdravko Čolić, Oliver Dragović, Bajaga, vrlo zanimljiv program. Petak i nedelja su večeri predviđeni za folklornu sekciju, petak od 19 časova u sali Doma vojske, prvi izvođački ansambl ima svoj koncert, naravno s pratnjom Velikog narodnog orkestra, i nedelja od 18 časova ostale folklorne grupe, znači sve dečije grupe i ansambl veterana i dve rekreativne grupe. Za ta dva koncerta ulaznice se kupuju u prostorijama Braševića, cena je 300 dinara i na dan koncerta moće da se kupi u Domu vojske ukoliko bude ostalo i bilo. Ovom prilikom Kuda Brašević pozvao je sve sugrađane da dođu i da na ovim koncertima zajedno naprave lepu predprazničnu atmosferu.